Poštovani gledalci, dobar dan. Dobrodošli u novo izdanje emisije Hronika Doboja. U Doboju je potpisan ugovor o osnivanju dnevnog centra za djecu sa ulice i djecu koja nemaju adekvatne uslove za boravak i vaspitanje u okviru svojih porodica. U ovom projektu učestvuju grad Doboj, Centar za socijalni rad i Emaus, Forum solidarnosti kao i Međlis islamske zajednice Doboj, a partneri u projektu izražavaju nadu da će se i druge zainteresovane organizacije uključiti u realizaciju ovog projekta. Pa već duže vremena mi radimo na tome da otvorimo jedan takav dnevni centar u Doboju, a vezano je za djecu koja nemaju staranja ili djeca koja imaju veći broj, znači članova, porodice koje imaju veći broj članova, ili mi imamo opštinsko obdanište, imamo privatna obdaništa, ali ovo bi bila znači djeca koja su, znači, nemaju mogućnosti da plaćaju. Program dnevnog centra jeste primarno pružanje usluga onoj djeci koji su socijalno isključeni kategorija, kao i svih onih koji želimo da držimo dalje od ulice, od negativnih uticaja, i generalno program dnevnih centara jesu namijenjen prevenciji zaista onih svih negativnih pojava. Možemo u nekom smislu reći da su to djeca u riziku, u smislu da su djeca iz disfunkcionalnih porodica, zatim djeca bez adekvatnog staranja, djeca kojoj, dakle, čiju će funkcionalnost porodičnu podići, znači smještaj djece u četvorosatnom rasponu unutar dnevnog centra. Međlis islamske zajednice učestvovat će prema, dakle, svojim mogućnostima, materijalima, eventualno u potrebi i stručnim i kvalitetnim, zavisi od potrebe ili strukture djece. Normalno, mi smo tu prisutni i želimo da pomognu u svim oblastima, tako dalje, da ćemo najvjerojatnije učestvovati u drugim projektima koje su ove prirode, ako bude potreba, odnosno već razmišljamo o nekim stvarima sa Emausom, a odnosno moramo kazati, ja ću da kažem da je ovdje Emaus, dakle, ta nevladna organizacija koja je i referentna, i ona ima mogućnosti i to radi. Dakle, evo, čuli ste od direktorice da je to već treći dnevni centar koji organizuje. Dnevni centar nalazit će se u prostorijama nekadašnjeg radio Doboja, a početak rada predviđen je za 1. april. Predstavnici administrativne službe grada Doboja održali su sastanak sa predstavnicima gradske boračke organizacije sa ciljem nastavka zajedničkog rada na rješavanju nekoliko otvorenih pitanja. Funkcionisanje gradske boračke organizacije, finansijska podrška i briga u ugroženim boračkim kategorijama bile su neke od tema ovog sastanka, a nastavljene su i razgovore o izgradnji centralnog spomen obilježja za pale borce Vojske Republike Srpske sa područja Doboja. I nadam se da će vlada Republike Srpske udovoljiti našem zahtjevu, će pomoći izgradnji spomenika. Sad smo konkretno dogovorili da gradska boračka organizacija nađe projektantsku kuću koja će napraviti idejno rješenje. Sa tim idejnim rješenjem gradska će ići po mjesnim odborima, boračka organizacija, i kad se usaglasi stavljali tu takav spomenik, onda bi se raspisao tender za izradu glavnog projekta. A posle toga bi, znači, sastali se ponovo zajedno da pričamo o lokaciji. Znate sami da smo mi nekad 2004-2005. Godine oko 3 milijuna maraka uložili u spomen crkvu koje trebalo biti centralno obilježje. Isto tako znate da je, mnogi građani znaju, da je crkva Svetoga apostola Petra i Pavla posvećena solunskim dobrovoljcima i logorašima iz Prvog svjetskog rata kao jedan kompleks, a posle Drugog svjetskog rata park narodnih heroja bio kompleks za poginule u Drugom svjetskom ratu sa kosturcom i sa bistama narodnih heroja, i naša je zamisao bio da to bude jedan poseban kompleks. Neće biti samo spomenik, nego će biti drugi sadržaj. E sad na boračkoj organizaciji i njihovom rukovodstvu da odluči gdje će biti spomenik posle ovog idejnog rješenja. Jedna od tema je bila isto tako i obilježavanje pomena na poginule koji gradska boračka organizacija redovno radi svake godine. U stvari, gradska boračka organizacija, to je boračka organizacija Republike Srpske, jedina koja i vodi računa o njegovanju tradicije od otadžbinskog rata. Tako obilježavanje pomena poginulim po mjesnim odborima i održavanje samih spomenika, njegovim sjećanje na naše poginule saborce i na ono zašto su oni dali svoj život. Tako da
Naišli smo na podršku gradskih vlasti vezano za finansiranje samih tih pomena i za obnovu postojećih spomenika i za obilježavanje mjesta i samih događaja na teritoriji grada Doboja. Dalje smo pričali o samoj pomoći borcima na teritoriji grada, koliko je u mogućnosti gradske boračke organizacije, to jest koliko se nađu sredstva u 2017. godini da pokušamo da ispoštujemo sve zahtjeve koji su stigli do nas i da kroz nekakvu saradnju i dalje ostvarimo u stvari zacrtane sve ove ciljeve u 2017. da ostvarimo u ovoj godini. Pitanje same lokacije spomenika doći će na red dok se odrade sve procedure od izrade projekta, odabira izvođača radova i slično, a svakako se očekuje da će i lokacija biti rezultat dogovora grada i boračke organizacije. Grad Doboj posjetio je predsjednik Instituta regija i gradova Europe Franz Schausberger, sastao se sa predstavnicima gradske uprave i dobojskim privrednicima, a obišao je i kompaniju Višt u Velikoj Bukovici. Na sastanku su prezentovane potencijalne mogućnosti privrednog i društvenog razvoja grada Doboja. Kako je rečeno, grad Doboj ima dobre preduslove za privredni razvoj s obzirom da je saobraćajno čvorište i da unutar zajednice postoje dobri međunacionalni odnosi. Znam da u Doboju postoji mnoštvo evidentnih prisutnih problema, ali ono što je jako bitno jeste uspostavljanje povoljnog poslovnog okruženja. Da bismo dostigli ekonomski razvoj, naravno zato su nam potrebni investitori ovdje. Na drugoj strani, kada je u pitanju zaštita životne sredine i zalaganja gradske administracije, zaista predstavlja ova gradska administracija jedan pozitivan primjer. Grad Doboj kao članica u mreži Instituta regija i gradova Europe, u kojoj ima 120 regija, gradova, kompanija uspješni, svakako će biti prilika da mi kao partneri saznamo određene vrijednosti, da ih usvojimo i da je to na neki način već predvorje ulaska u Europsku uniju. Dobro je što su dobojski privrednici udruženi u asocijaciji, ali za saradnju sa inostranim ulagačima neophodno je unaprijediti njihovo obrazovanje da bi mogli odgovoriti zahtjevima i potrebama tržišta Evropske unije. Rečeno je nakon sastanka sa privrednicima grada Doboja. Treba raditi isključivo na povezivanju sa evropskim tržištem i učenju ljudi kako da nađu mjesto na evropskom tržištu. Doboj ima prostor sve sem tehnologija, opreme i tržišta. I nadam se da ovaj sastanak iće ka tom smjeru i ja vjerujem da će Doboj možda za kratko vrijeme doći do otvaranja koje kakvi proizvodni pogona baš koji trebaju isključivo idu u svrhu zapošljavanja. Predsjednik Instituta regija i gradova Europe je posjetio i kompaniju Zvijezdana Višta u Velikoj Bukovici, koja više od 90% proizvoda izvozi. Njegov izum vakuum prese stigle su na skoro sve kontinente. Izvozimo 97% proizvoda koji smo proizveli vlastitim snagama, vlastitim znanjem i domaćim materijalima. Znači imamo autentičan proizvod nastao ovdje, brend koji je već poznat u svijetu, tako da ćemo iskoristiti priliku više zbog okruženja i zbog grada Doboja da pokažemo da i mi nešto kvalitetno imamo. Krajem prošle godine grad Doboj potpisao je sporazum o saradnji sa ovim institutom koji je osnovan 2004. godine u Salzburgu sa ciljem jačanja saradnje u Europi, u prvom redu u zemljama istočne i jugoistočne Europe. Kancelarijski dan ombudsmana za ljudska prava u BiH počeće sa radom u Doboju od aprila mjeseca. Kancelarija za rad sa građanima bit će smještena u zgradi administrativne službe grada Doboja.
Institucija Ombudsmana za ljudska prava BiH uz podršku grada Doboja i misija OEBS-a u BiH organizuje kancelarijske dane u Doboju kako bi se olakšao pristup građanima ovoj instituciji kao mehanizmu za zaštitu njihovih prava. Pravnici zaposleni u instituciji Ombudsmana za ljudska prava BiH zaprimaće žalbe fizičkih i pravnih lica na povredu ljudskih prava počinjenu od strane bilo kojeg tijela vlasti Bosne i Hercegovine, njenih entiteta i Brčkog distrikta. Žalbe su različite, dakle različite su oblasti, najveći broj žalbi inače koje zaprima naša institucija odnosi se na rad pravosuđa, dakle prije svega sudovi i tužilaštva. Veliki broj predmeta se tiče rada organa uprave, dakle nepostupanje organa uprave po prijedlozima, po zahtjevima građana. Dosta veliki broj imamo i rad takozvanih radnih ili predmeta iz oblasti radnog prava, dakle od mobinga, različitih oblika diskriminacije, prestanka radnog odnosa i slično po nezakonitog prestanka. Imamo žalbe koje se odnose i pozamašan broj žalbi koje se tiču prava djeci. Osobe sa invaliditetom su također u fokusu našeg interesovanja. Ovdje imamo u Doboju i okružni zatvor. On je također nešto što mi stalno pratimo i što posmatramo, dakle, široki je dijapazon žalbi, ali evo rekao sam vam oni najvažniji sa kojima se svakodnevno susrećemo. Rad institucija Ombudsmana za ljudska prava BiH po žalbi je besplatan i ne zahtjeva pomoć savjetnika ili advokata. Žalba institucije Ombudsmana ili njena intervencija neće proizvesti bilo kakve krivične, disciplinske ili druge sankcije za podnosioce žalbe, kao ni diskriminaciju ili bilo kakvu neugodnost za njega. Vrata ove kancelarije u Doboju građanima će biti otvorena dva puta mjesečno, svakog prvog i trećeg ponedjeljka od 10 do 14 časova. Kancelarija će da bude smještena u službi grada Doboja. U tu kancelariju žalbe će moći da i pritužbe daju svi građani, znači ne samo opštine Doboj, nego i Maglaja, Tešnja, Modriće, Dervente, Tesliće, svih okolnih opština. Kancelarija će raditi dva puta mjesečno u terminima 10 do 14 časova, svakog drugog ponedjeljka. Detaljne informacije za građane ćemo preko medije se opštenje za javnost dati. Ja još jednom znači da zahvalim i OSCE-u i Ombudsmanu koji što će ovdje doći u Doboj da pomogu našim građanima. Ovo vas pozitivna priča. Kroz ovu inicijativu vas se vidi da ima dobro saradnju između opština Doboj, Ombudsman institucija i OSCE. Od sad Ombudsman institucija bit će dva puta mjesečno ovdje u Doboju. To je stvarno to je korak naprijed. Naravno da Ombudsman ne može da riješi svi problemi, ali to je vidno jer na kraju krajeva Ombudsman institucija je glavni mehanizam za zaštitu ljudskih prava, glavni mehanizam u Bosni i Hercegovina. Zato je toliko vidno da Ombudsman bude blizu građanima. Ovaj projekat je započet u junu prošle godine. Biljina je prvi grad u Republici Srpskoj u kome su građani mogli da predaju žalbe. Nakon Doboja, kancelarijski dani Ombudsmana za ljudska prava u Bosni i Hercegovini uskoro će biti održani i u Bihaću. Pokret Snaga naroda održao je konferenciju za medije sa koje su i uputili pismo ministarki uprave i lokalne samouprave Leili Rešić. Odgovornost za ovakvo stanje u Republici Srpskoj prvenstveno je na vladi Republike Srpske, ali i na lokalnim zajednicama jer je trošenje lokalnih budžeta u potpunosti prepušteno lokalnim vlastima, kažu predstavnici pokreta Snaga naroda. Za primjer su uzeli potrošnju u opštini Modriča, ali kažu da je stanje u drugim lokalnim zajednicama manje više isto. Vlada koja gleda u Brisel, a ne gleda u svoj narod, koja ne zna kako od zemlje napraviti prehrambenu industriju i od vrijednih ljudi koji žele da rade, da naprave prehrambenu industriju, da zaposli ovaj narod, nego mirno gleda kako ovaj narod nestaje i kako ne zna da napravi od plodne zemlje, od prirodnog bogatstva, da napravi materijalno bogatstvo. Takva vlada već vlada 20 godina, i došli smo na samu ivicu biološkog i ekonomskog nestanka i mi pokušavamo da se ne bavimo politikama koje će obećavati kad mi dođemo na vlast, nego da se bavimo projektima koji
jasno pokazuju da vlast mora da bogati narod, znači samo vlast koja zapošljava i bogati narod, ona ima pravo da vlada. Dosadašnje vlasti nemaju više pravo da vladaju ovim narodom zato što ga vode u uništenje, vode ga u potpuno beskrajno biološko i svako drugo uništenje, vode ga u jedno zaduživanje do nemogućnosti vraćanja, a na drugoj strani imamo nezaposlene ljude koji žele da rade, imamo neobrađenu zemlju koja čeka da se obradi, imamo šume od kojih ne znamo da napravimo drvnu industriju, imamo rudnike i rijeke od kojih ne znamo da napravimo energetiku koja nam je potrebna, znači vlada koja uništava narod, a ne bogati ga. Znači, ova politička organizacija Snaga naroda je pokušaj da se krene u ekonomiju za ispunjenje osnovnog cilja, a to je politika mora da bogati narod i da mu otvara perspektive, a ne da samo troši. Znači, ne može se pričati o razvoju, a ništa ne ulagati. Da bi se razvijalo, mora se investirati. Znači, mi imamo unutrašnju finansijsku rezervu, nama ne treba nikakav MMF, ne treba nam nikakva finansijska injekcija sa strane, mi imamo dovoljno unutra rasturanja finansijskih sredstava po opštinama u prekomjerno zaposlenim ljudima, koji su potpuno suvišni i štetni, a kad bi se sveli na evropski standard da se budžeti troše za samo onoliko koliko je potrebno za administraciju, a ne više, mi bi mogli da napravimo u jednoj godini, kad bi se sve sabralo, još jedan društveni proizvod. Znači, pitanje je samo da li vlada hoće, i mi smo dovoljan dokaz da je najveće prirodno bogatstvo jednog naroda njegova dobra vlada. Nema tih prirodnih bogatstava, a mi smo potpuni dokaz kako loša vlada može da uništi sva prirodna bogatstva i da unesreći narod zbog toga što je loša vlada. Znači, sva prirodna bogatstva koja imamo i koja je naš najbolji investitor, i šume i zemlja i rijeke i rudnici, tako, to vlada ne zna da iskoristi, nego traži kredite po svijetu, očekuje da će strani investitor nas razviti, a mi kažemo ne, nama ne treba strani investitor, naša prirodna bogatstva su najbolji naš investitor. Samo treba nam vlada koja će znati da ta obilna prirodna bogatstva pretvori u naša obilna materijalna bogatstva. Ti podaci su nam poslužili kao povod da se obratimo ministrici lokalne uprave i da je molimo da nam kaže, da nam odgovori kada će početi da se bavi pravim stvarima. A to znači, kao ministar lokalne uprave, da prestane da bude protočni bojler novca i da je ne interesuje ili njenog prethodnika da ga ne interesuje kako se taj novac na lokalnom nivou upotrebljava. Znači, ministar lokalne uprave po definiciji se mora baviti efektivnošću ulaganja tih sredstava na lokalnom nivou. Ne da ta sredstva budu sredstva samo za potrošnju, nego da se iz tih sredstava uzime dio odvaja u razvoj privrede. I mi pitamo, znači ministricu, javno pitamo, ovo je pismo, otvoreno pismo ministrice lokalne uprave, koje će otići danas preporučnom poštom, kada će ona početi? Krajnje je vrijeme da se počne baviti pitanjem efektivnosti ulaganja budžetskog novca na lokalnom nivou. Znači, ne odnosi se samo na problem Modriče, nego na sve lokalne zajednice. Nikakve tu razlike principijalne nema. Mi ne govorimo o partijama, o strankama, ovo ono. Ništa nas to ne interesuje, nego nas interesuje samo suština problema. Kada će opštine postati i razvojne? Znači, kada će se iz opštinskih budžeta početi izdvajati sredstva za ulaganje u projekte?
poljoprivreda, šumarstvo i tako dalje. Rješavanjem suvišne administracije i domaćinskim raspoređivanjem kao i ulaganjem u prehrambenu industriju, nama ništa više ne bi trebalo da postanemo stabilna i ekonomski uspješna zemlja, poručili su iz pokreta Snaga naroda. U Doboju je održan peti po redu sajam nacionalnih manjina. Sajam je organizovao Savez nacionalnih manjina regije Doboj uz podršku grada Doboja, misije OSCA BiH i koalicije organizacija Tolerantno i pozitivno iz Doboja. Sajam nacionalnih manjina je prilika da se građani upoznaju sa bogatom kulturnom baštinom nacionalnih manjina. Njihova udruženja na ovakvim sajmovima predstavljaju tradicije donesene iz svojih matičnih zemalja. Ručni radovi, umjetničke slike, predmeti vezani za tradiciju i običaje, jela iz nacionalnih kuhinja samo su dio onoga što je bilo izloženo na štandovima udruženja nacionalnih manjina. Mi predstavljamo naše stvaralaštvo, istoriju jevrejskog naroda, vezu sa državom Izrael, vjerski program, kulturno stvaralaštvo i sve ono što simbolizuje jevrejski narod. Predstavljamo našu jevrejsku zajednicu, jevrejski kulturni centar sa sinagogom kao mjesto otvoreno za sve ljude dobre volje da dođu, da posjete, da nauče nešto u judaizmu. Danas smo ovdje sa našim folklorom. Doneli smo vez ukrajinski, doneli smo i nešto eksponata muzejskih i doneli smo jedno poznato jelo koje može tako da se donese, nije kuvano, pošto Ukrajinci jako puno kuvaju. Donela sam sada piroge, to je jedno jelo koje se pravi od krompira i sira. I jedne slatke koje unutra su punjene domaćim džemom. Isti to običaj srpski, mi se samo je to što smo Rumuni, to razumije. Mada, isto slavimo slave koje se, znaš ti sektora, slave, krstimo djecu, Božić, Uskar, sve isto se ne može. Samo je to što smo Rumuni kao ponaci, to karablasi. Peti sajam nacionalnih manjina u Doboju organizovao je Savez nacionalnih manjina regije Doboj uz podršku grada Doboja, misije OSCA u Bosni i Hercegovini i koalicije organizacija Tolerantno i pozitivno iz Doboja. Mi imamo sedam udruženja, znači nacionalna manjina poču grada Doboja. Što se tiče regije, znači imamo udruženja u Tesliću, Stanari, Modrića, Derventa i grad Doboj. Savjetnik u kabinetu gradonačelnika Doboja Dragan Vasilić je prilikom svečanog otvaranja naglasio da se Doboj ponosi svojom tradicijom te da je oduvijek bio mjesto suživota i poštovanja različitosti. Gradska uprava pokušava podržati sva udruženja koja su osnovana i djeluju na području grada Doboja, a posebno zadovoljstvo je da podržimo udruženje nacionalnih manjina i sve nacionalne manjine da budu ravnopravne sa našim Dobojlijama, to jesu naše Dobojlije, svi zajedno gradimo bolji, ljepši, srećniji Doboj. I od udruženja nacionalnih manjina i predstavnika svih nacionalnih manjina razmijenimo određena iskustva njihova, kulture njihove, i to je jedno bogatstvo koje grad Doboj ima, s kojim se ponosi, i to bogatstvo pokušamo proširiti na sve one koji posjete naš grad, koji dođu, obiđu ga, i mi smo ponosni na sve naše Dobojlije i to je onda i zasluga da gradska uprava ima obavezu, gradonačelnik Obren Petrović podržava sva udruženja, posebno i udruženje nacionalnih manjina. U Bosni i Hercegovini evidentirano je 17 nacionalnih manjina gdje i dalje položaj Roma najugroženiji. Za Rome imamo jako puno problema, tu moramo dosta toga uraditi da integrišemo tu nacionalnu manjinu. Obzirom da žive u jako teškim socijalno-ekonomskim odnosima, obrazovanje na niskom stadiju, stambeno zbrinjavanje također jako teško, a zdravstvena zaštita i zapošljavanje su na jednom, da kažemo, na vrlo niskom nivou, tako da moramo se potruditi u buduće da romsku nacionalnu manjinu izvadimo iz takvog položaja i da izvršimo jednu vrstu inkluzije, znači da ih uključimo u normalne tokove života. Sajam je otvoren uz bogat kulturno-umjetnički program. Nastupili su Kulturno-umjetničko društvo Ukrajinaca Taras Ševčenko iz Prnjavora, Kud mladost iz Kotorskog, Kud Krnjin i Dobojske mažoretkinje.
Više od 80 pripadnika Centra javne bezbjednosti Doboj dobrovoljno su darivali krv u službi za transfuziologiju u bolnici Sveti apostola Luka u ovom gradu da bi se povećale zalihe i spasili životi sugrađana. Ova humanitarna akcija organizovana je povodom 4. aprila, Dana policije Srpske. Pripadnici Centra javne bezbjednosti Doboj još jednom su pokazali svoju humanost na odjeljenju za transfuziologiju u Dobojskoj bolnici. Redovno se odazivaju akcijama dobrovoljnog darivanja krvi, a kažu da im je i cilj da podignu svijest u društvu te da se postakne što veći broj ljudi da daruju ovu dragocjenu tečnost koja nekome može spasiti život. Ovo je 9. put da dajem krv. Šta vas motiviše da se odazivate ovakvim? Pa prije svega to je humana akcija, znači, i to je ono što mi prije svega motiviše da dajem krv. Činjenica da će nekom, da je to nekom potrebno i da na neki način time mogu da nekom spasim život. Motiv je kao prvo pomoć nekome drugom, znači neko vjerovatno nema tu mogućnost da može dati, a mi koji to možemo trebali bi da radimo redovno. Ja mislim da je već 4. ili 5. put i normalno odazivaću se i dalje. Povodom Dana policije MUP Srpske svake godine organizuje akciju dobrovoljnog darivanja krvi kako bi se povećale zalihe ove dragocjene tečnosti i spasili životi naših sugrađana. Ovoj akciji odazvalo se više od 80 pripadnika Dobojske policije izražavajući na ovaj način ličnu humanost i humanost policijske profesije. Tokom godine pripadnici CB Doboj više puta organizuju akciju dobrovoljnog darivanja dragocjene životne tečnosti. Ova akcija u kojoj policajci daruju krv Dobojskoj bolnici je 15. po redu. Godine pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u dva navrata dobrovoljno daruju krv, to je za Dan policije 4. april i za krsnu slavu Sveti Arhanđel Mihajlo u novembru mjesecu. Naime, možda je važno za napomenuti da u redovima policije postoji pripadnika koji su mnogo puta darovali krv, preko 20, 40, pa čak i preko 80 puta dobrovoljnih darovalaca krvi. Iz službe za transfuziologiju Dobojske bolnice kažu da trenutno raspolažu sa dovoljnim zalihama krvi svih krvnih grupa, ali da raste potreba za krvnim komponentama, što pokazuju statistički podaci. Pa u 2016. godini u terapijske svrhe za potrebe pacijenata u opštoj bolnici Doboj primijenjeno je 10.450 krvnih komponenti, što je za 1460 komponenti više nego u 2015. odnosno za nekih 14%. Opšta bolnica Doboj pokriva veliku regiju, veliki je priliv pacijenata, ali je i patologija takva često teška i zahtijeva primjenu velikog broja krvnih komponenti u liječenju pacijenata. Naša služba prati potrebe i zahtjeve za krvnim komponentama sa odjeljenja, tako da je i broj doniranih jedinica iz godine u godinu veći. U 2016. godini služba je prikupila 5.560 doza, što je za nekih 650 doza više nego u 2015. Tokom prošle godine organizovano je 35 akcija dobrovoljnog darivanja krvi u službi za transfuziologiju Dobojske bolnice. Iz godine u godinu raste i broj onih koji dobrovoljno daruju ovu životnu tečnost. Povodom Dana policije Srpske, Centar javne bezbjednosti Doboj organizovao je na stadionu sportskih igara Dan otvorenih razreda za učenike nižih razreda 3 gradske osnovne škole. Oko 300 učenika nižih razreda koji pohađaju nastavu u 3 gradske osnovne škole učestvovali su na manifestaciji Dani otvorenih vrata. Policijski službenici Centra javne bezbjednosti Doboj prezentovali su đacima dio opreme i materijalno-tehnička sredstva sa kojim raspolažu organizacione jedinice centra. Također su im prezentovali borilačke vještine, vještine sa psom i druge koje koriste tokom obavljanja redovnih policijskih zadataka i poslova. Sve im je predstavljeno kroz igru, druženje i pjesmu kako bi mogli bolje da razumiju metode i načine djelovanja policijskih službenika. Mališani su bili oduševljeni, sa velikim interesovanjem su slušali i gledali sve ono što su im pokazivali. Među njima je veliki broj onih koji bi kada odrastu upravo voljeli da budu policajci. Pa vidim mnogo policajaca, njihove strave pomoću kojih oni se vladaju, lopove, vozila njihova, tako. Kako ti se sviđa? Da li bi ti možda kad odrasteš voljela da budeš policajac? Da. Sviđa ti se to? Da, baš. Zašto? Pa nekako mi je zabavno, ne znam. I tata mi radi, pa nekako i znam više. Moto,
Puške, pištolje, ostalo. Puške, pištolje. Da li djeca smiju da diraju oružje? Kacige. Dobro. I kako ti se sviđa? Da li ti kad odrastiš volio bi policajac? Da. Imaju oružje koje se ne smiju djeca da diraju. Ne smiju dakle djeca dirati oružje. I šta još imaju? Šta imaš priliku da vidiš? Sad kad vidim ovu traku... Imam priliku da vidim kako ljudi uče djecu da se ne smiju tući i da ne smiju koristiti vatreno oružje. Dan neotvorenih vrata CRB Doboj organizovao je za dobojske osnovce u sklopu obilježavanja 4. aprila Dana policije Srpske. Druženje sa najmlađom populacijom organizuje se sa ciljem upoznavanja o načinima djelovanja službe bezbjednosti i uspostavljanja budućih prijateljskih odnosa i saradnje. Ovo nije jedino druženje policajaca sa osnovcima, jedno od njih organizuje se početkom školske godine kada djeci ukazuju kako bezbjedno da se kreću na putu od kuće do škole i obrnuto. Prije početka školske godine mi snimamo stanje glavnih putnih pravaca kojima se kreću učenici, pišemo nadležnim službama kako bi otklonili eventualne nedostatke na tom putu i prvih sedmicu dvije obavezno boravimo ispred škola kako bi samim svojim prisustvom uticali kako na vozače, tako i na pješake, učenike, njihove roditelje i slično da se pridržavaju propisa. Manifestacija Dani otvorenih vrata održana je na stadionu sportskih igara u Doboju, a organizovana je za učenike nižih razreda osnovnih škola Sveti Sava, Dosite Obradović i Vuk Karadžić. Dobojski je likovni salon 19. po redu na kojem je svoje radove izložilo 12 slikara iz ovog grada. Svečano je otvoren u četvrtak uveče u Umjetničkoj galeriji Centra za kulturu i obrazovanje u Doboju. Likovni salon će biti otvoren za sve ljubitelje slikarstva do 18. aprila. Na 19. Dobojskom likovnom salonu predstavljeno je 12 umjetnika različitih generacija. Različite su i djela po motivima, tehnikama rada, formatima, tako da lepeza različitosti čini bogatstvo ovog salona. Dominiraju slikarska djela u akvarelu, ulje na platnu, portreti, grafika, akvarel, print, kombinovane tehnike, konceptualni radovi i skulptura. Većina radova nose tragove istraživanja i srodnih estetskih polazišta, rekao je na otvaranju ovogodišnjeg likovnog salona renomirani dobojski vajar Drago Handanović, koji je zajedno sa Branislavom Vištom 2000. godine pokrenuo ovu likovnu manifestaciju. Večeras je zanimljivo to da je zastupljen portret najviše, 5 autora zanima portret kao likovna disciplina. Ovdje je pripremljeno nekoliko tehnologija, najviše kombinovana, zatim akvarel, ulja, tempera, veliki formati, našto Bojana Stojaković je pripremila, portre većeg i manjeg formata, a evo ja sam večeras donio skulpturu u cigli koju sam radio davno 83. godine. To su detalji sa mojih keramičkih formi koje sam ja do sad radio, a evo večeras i te ornamenti se nalaze na ovoj izložbi. Ja sam još jedno djelo ponovio koje se nalazi na izložbi Kolegijum Artistikom. Akademska slikarka Bojana Stojakovica i ove godine predstavila pejzažima inspirisanim američkom muzikom i prirodom. Meni je nekako Dobojski salon uvijek mjesto za rekapitulaciju i nekako i nastavak serije od prošle godine. Djelomično te serije koja nosi naziv Wanderlust, te potrebe za putovanjem, a opet i to su mali bijegovi, oaze u neke prostore u koje bježim, jel, iz vremena i prostora u kome živimo. I sad ti pejzaži su kombinacija i onoga što sam ja stvarno doživjela i nečega što sam, na čemu sam odrasla, američkih filmova, američke muzike i tako dalje, tih nekih slika koje su se duboko usadile, a i opet nečega nadrealnog, jer je zanimljivo mi bilo da pravim tu noć detaljno na prvom dijelu poliptiha, a onda da dođem do svitanja na ovom zadnjem dijelu poliptiha. I negdje čekam, jel, da potpuno svane i da se pojave ljudi u tim pejzažima. Na ovogodišnjem likovnom salonu po prvi put učestvovala je Anja Rakić, koja stvarajući portrete njeguje crtež i njegovu ekspresivnu moć. Ove godine predstavljam crteže, pastel, olovka, kombinacija sa ugljem
i jedan akvarel, pretežno slikam portrete, ali i druge motive, ali ovaj put se predstavljam samo sa portretima. Nastavljam da eksperimentišem u svim tehnikama. Znači, volim da eksperimentišem različitim tehnikama, međutim, ono u čemu se najviše pronalazim je u stvari crtež. Olovka, pastel i ugalj, najviše. Ja sam po profesiji industrijski dizajner i moj ceo život se u stvari vrti oko dizajna, crtanja, slikanja, tako da ja inspiraciju pronalazim svuda oko sebe. Pored navedenih u ovogodišnjem salonu dijela su izložili i umjetnici Mladen Miljanović, Jadranko Durmić, Pavle Rističević, Savo Petković, Leila Petrović, Marija Marić, Dragana Jović, Sandra Mlađanović i Vedrana Karadža. Cilj salona je da predstavi umjetnike bardove u slikarstvu grada Doboja kao i mlade talente. Ove godine poseban akcenat stavljamo na slike gospodina Mladena Miljanovića koji je kao mladi umjetnik izlagao kod nas još kao student. Sad je postao svjetski poznat i priznat, predstavljao je Bosnu i Hercegovinu na Bijenalu u Veneciji, a opet nam je ukazao povjerenje i svoje slike izložio ovdje kod nas. To govori da naš Dobojski salon njeguje kvalitet i da u pravom smislu utiče na ljude u Doboju da grade svoju likovnu kulturu. Svi ljubitelji slikarstva mogu da pogledaju djela sa 19. po redu likovnog salona do 18. aprila, do kada je salon otvoren u Umjetničkoj galeriji Dobojskog centra za kulturu. Mladi fudbaleri škole fudbala Rudanka proteklog vikenda učestvovali su na međunarodnom turniru u glavnom gradu Slovenije. Organizator ovog turnira bio je fudbalski klub Olimpija iz Ljubljane. Izuzetno dobri rezultati koje na turnirima ostvaruju polaznici škole fudbala Rudanka nisu prošli nezapaženo, pa je poziv na učešće na turniru stigao iz Ljubljane. Proteklog vikenda mladi fudbaleri ove škole fudbala učestvovali su na međunarodnom turniru Zmajevo gnezdo u glavnom gradu Slovenije. Domaćin ovog turnira bio je slovenački nogometni klub Olimpija. Konačno je počeo taj turnir koji je tradicionalan u Ljubljani, u Zmajevom gnjezdu. Evo, i mogu reći da smo dosta zadovoljni sa početkom turnira i sa utakmicama. Odigrali smo evo dve utakmice i šta reći, sigurno jedan dobra utakmica protiv Crvene zvijezde smo odigrali. Dobar tempo je bio, tako baš sam iznenađen sa kvalitetom i to i sve pozitivno za sad. Na ovom turniru učestvovali su i mladi fudbaleri Crvene zvezde. Generalno uslovi za igru su sjajni, ali malo minutaže otežava zato što u 14 minuta mislim da deca ne mogu da prikažu ono što zaista mogu, ali nećemo se žaliti. Očekujemo da u narednoj utakmici pobedimo i da prođemo dalje. Mladi fudbaleri škole fudbala Rudanka zauzeli su prvo mjesto u svojoj grupi. U osmini finala igrali su protiv polaznika Zagrebačke škole fudbala Maksimir. O putniku u četvrtfinale odlučivali su penali. Nažalost, Zagrebčani su imali više sreće te su nakon izvođenja penala slavili rezultatom 2-1. Ovaj turnir bio je dobra prilika da mladi fudbaleri pokažu svoje znanje i vještine. Imam želju da zaigram za veći klub, a tako, izabrao sam Olimpije zato što... Ne znam, imam ovdje više prijatelja kao da ja bi zaigrao u klubu što nije recimo Slovenija, ali ne mogu se recimo preseliti već tako mali u neku drugu državu i da tamo igram. Tako nešto. Kad bi bio malo stariji onda bi išao, ali tako. Zadovoljan sam svojom ekipom, dobro je sad što smo igrali protiv Crvene zvezde, dobro su svi odigrali borbeno, nisu se predali i u nastavku mislim da ćemo doći do finala i pobijediti. Meni je Zvezda sve, zato su on bilo za mene najbolji klub na svetu i nisam izabrao drugi klub zato što najviše volim Zvezdu. Prvo mjesto na ovom turniru u Ljubljani osvojio je domaći klub Olimpija. Polaznici škole fudbala na kraju su bili zadovoljni igrom koju su pokazali na ovom turniru. Od slovenačkih prijatelja na poklon su dobili kopačke i drugu vrstu sportske opreme. Dogovorena je saradnja sa više klubova iz okruženja, između ostalog i sa Beogradskom Crvenom zvezdom. Nakon Ljubljane, mladi fudbaleri škole fudbala Rudanka uskoro putuju na Zlatibor, nakon čega ih čeka i turnir u Herceg Novom u maju.
I to bi, poštovani gledaoci, bilo sve u ovom sedmičnom izdanju Hronike Doboja. Hvala vam za pažnju i svakako ostanite dalje uz program Televizije Kadri. Thank you.